Еще раз ruku podnijel. Dobro. Dobrodošli u Beograd, gospodine predsjedniče. U toku je razgovor tet-a-tet predsjednika Tadića i premijera Putina, posle čega će uslediti sastanak dveju delegacije i kako je najavljeno iz diplomatskih izvora, tokom posete biće potpisani sporazumi o naučno-tehničkoj saradnji i turizmu. Predviđeno i potpisivanje više sporazuma o ekonomskoj saradnji. Među sporazumima su 3 državna, o naučno-tehničkoj saradnji, o saradnji u oblasti turizma i o saradnji u oblasti međunarodnog drumskog saobraćaja. Sporazum o saradnji grada Beograda i rusko-elektroenergetske kompanije OAD Inter namenjen je unapređenju funkcionisanja toplotno-energetskog sektora grada, a kompanija Galenika i Ruska farmaceutska agencija potpisat će sporazum o osnivanju zajedničkog preduzeća. Takođe, ruski diplomatski izvori najavili su juče da će tema razgovora biti pre svega energetika i izgradnja Južnog toka. Paralelno sa ovim razgovorima u hotelu Hyatt će se održati prezentacija projekta Južni tok koju će rukovoditi direktor preduzeća zaduženog za izgradnju Južnog toka. Biće i više drugih razgovora o energetici, kao i o mogućnostima bolje trgovine između Rusije i Srbije. Ruski ambasador Konuzin juče je izjavio i da je Rusija zainteresovana da uključi neka srpska preduzeća, građevinska preduzeća u velike građevinske projekte, kako one koje se tiču olimpijskih igara 2014. godine u Sočiju, tako i one koji se tiču fudbalskog prvenstva u Rusiji 2018. Potvrđeno je takođe da će posle zvaničnih sastanaka ovde u Palati Srbija i u parlamentu Srbije predsjednik Putin posetiti hram Svetog Save i prisustvovati utakmici Zvezda Zenit. Кроме всего прочего, очень рад был быть в Белграде. Я здесь был 10 лет назад. С удовольствием посмотрю, как выглядит мир. Osim toga, drago mi je da sam došao jer sam bio tu pre 10 godina, pa ću sad vidjeti do kojeg razvoja je došao. Спасибо. Hvala. Ja se zahvaljujem. Spasibo.